Teren West, utakmice za treće mjesto, Levens i BH Grand Rapids. Finale turnira, Teren West finala New Jersey i Milan Grand Rapids. Samo da dodam da titulu brani ekipa Milana iz Grand Rapidsa. Inače odobne ekipe i BH Grand Rapids i Milan vodi gospodin Mirza Jelovac, istaknuti sportski radnik iz Grand Rapidsa. Ipak je to mjesto obje ekipe, jedna za treće mjesto, a druga za prvo mjesto. Čestitke Mirza. Pobjednika 16. humanitarnog turnira u malom nogometu Bosna Djeci šehida 2011 kao i novčana nagrada od $500 sasvim zasluženo pripalo ekipi Milan iz Grand Rapidsa. Oni su obranili titulu, sve čestitke momcima Mirze Jelovca. Svaka čast. Pogledajte koliko nas ima. Pa nije ni čudo onda što smo pobjedili, jel? Svaka čast, momci. Ovo je sveče pobjednika. Pobjedila je Bosna, a Iljan je naš svakako. Ajmo jedan aplauz. Ajmo jedan aplauz za pobjednike. Što ti je mladost, da? Ajmo ovo poraški sad, Bosna, Bosna, ajmo! Tako je! Živjela naša Bosna! Svaka čast momcima!
briljantni. Zar su tako važni, svi ti dragulji važni, kad